Čačanska banka je od februara do decembra 2012. godine u okviru Business Up kreditne linije koju sprovodi u saradnji sa Evropskim investicionim fondom plasirala 4.300.000 evra u 341 projekat mikropreduzeća i preduzetnika. Predstavnici Čačanske banke su na prezentaciji ovog povoljnog kredita održanoj 6. decembra 2012. godine u Kreditnom centru za mala i srednja preduzeća u Beogradu ugostili aktuelne i potencijalne korisnike Business Up kreditne linije, predstavnike finansijskih institucija i novinare. Šef službe za upravljanje ponudom malim i srednjim preduzećima i mikroklijentima Čačanske banke Nikola Ranitović predstavio rezultate dosadašnjeg plasmana i prednosti kreditne linije. Za ovakve kredite, za osnovna sredstva, za samo 9% godišnje plus Euribor mikropreduzeća se mogu zadužiti, što je nekoliko procentnih poena jeftinije, odnosno niža kamatna stopa od aktuelnih na tržištu po veoma kratkoj proceduri uz obezbeđenje, odnosno zalogu samo onog predmeta finansiranja koji nabavljaju iz kredita, odnosno za nabavku obrtnih sredstava bez ikakvog dodatnog obezbeđenja. Zorica Marić iz Ministarstva finansija istakla je da je Čačanska banka za sada prva i jedina banka u Srbiji koja je iskoristila mogućnost da plasira direktna sredstva Evropske unije u sklopu okvirnog programa o konkurentnosti i inovacijama od 2007. do 2013. godine. I vrlo nam je važno i bitno da uz pomoć Evropskog investicionog fonda, odnosno sredstava Evropske komisije, da se napravi povoljniji izvor za mala i srednja preduzeća. Čačanska banka je u tome uspela. Mi smo danas videli kako izgleda taj proizvod, koliko je on privlačan za mala, mikro i srednja preduzeća i nadam se da će se i druge banke povesti ovim primjerom i postati proaktivnije po ugledu na Čačansku banku. Posebnu pažnju na visok stepen razumevanja Čačanske banke za potrebe sektora mikropreduzeća obratio je predstavnik Nemačke organizacije za tehničku saradnju GIZ Mihajlo Udovički. Saradnja Čačanske banke sa Evropskim investicionim fondom je redak i možda najbolji primjer gdje su sredstva Evropske unije kroz CIP program namenjena direktno malim i srednjim preduzećima i gdje sami korisnici direktno profitiraju od novca koji je delom garantovan iz Evropske unije. GIZ će uskoro objaviti publikaciju, to je priručnik o tome kako mala i srednja preduzeća mogu da pristupe fondovima Evropske unije, u kome je nekoliko pasusa posvećeno saradnji Čačanske banke sa EIF-om. Okupljenima se obratila i Mirjana Todorović, predstavnica firme Technic System, koja je zahvaljujući Business Up kreditu proširila asortiman usluga. Taj kredit koji smo uzeli, odnosno Business Up, uložili smo ta sredstva, znači 25.000 evra, u nabavku mašine Manitou, nosivosti 4 tone i podizanje tereta, da tako kažem, na 19 metara, što nam je omogućilo da preuzmemo neke poslove vezane za najam i usluge u građevinarstvu, rad koncerata i ostalih manifestacija, gdje je potrebno da se teret podigne na jako velike visine. Procena je da 90% privrednih subjekata od ukupno 300.000 koliko posluju u Srbiji pripada grupaciji mikropreduzeća i preduzetnika. Čačanska banka je odavno velika podrška ovom sektoru, a Business Up kreditna linija jedan je u nizu proizvoda namenjenih finansiranju malih i srednjih preduzeća i mikroklijenata.